Međunarodni sajam etno hrane i pića ove godine održava se od 24. do 27. novembra na Beogradskom sajmu. Ovaj sajam, koji se održava 16. put zaredom, svečano je otvorila Milica Đurđević, državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, koja je i ove godine jedan od pokrovitelja manifestacije. Poslednje dve decenije tržište poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda karakteriše rastući trend tražnje za autentičnim i tradicionalnim proizvodima koji posjeduju specifičnosti podneblja sa kojeg dolaze. Upravo iz tih razloga sistem zaštite oznake geografskog porekla ima izuzetnu vrednost, izjavila je Đurđević na otvaranju regionalne smotre prehrambenih proizvoda pripremljenih po tradicionalnim receptima. Ove godine prisutno je preko 300 izlagača iz zemlje i inostranstva, Rumunije, Republike Srpske i Grčke, a među proizvođačima iz Srbije svoje proizvode izložili su i poljoprivredni proizvođači iz opštine Kučevo, čiji je štand na sajmu posetio predsednik opštine dr. Ivan Rajčić sa saradnicima. Na sajmu izloženi su nacionalni specijaliteti, proizvodi karakteristični za uža geografska područja, koji su najčešće rađeni ručno i od organski gajenih sirovina. Reč je o proizvodima sa zaštićenim geografskim poreklom ili onima čija se zaštita preporučuje, a sajam afirmiše ove proizvode kao prvorazredne tržišne i izvozne artikle koji bi trebalo da postanu i nezaobilazni element turističke ponude, budući da tržišta razvijenih zemalja imaju ogromnu potrebu za uvozom organskih proizvoda. Jedna od šansi srpske poljoprivrede je takođe i proizvodnja organskih proizvoda. Danas se preko 7000 proizvođača u Srbiji bavi organskom proizvodnjom i da je vrednost izvoza u 2021. godini bila skoro 60 miliona evra.